Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i ministar privrede Goran Knežević obišli su lokalitete u Petrovaradinu gde su nedavno završeni radovi na izgradnji ulica Prote Mihalđića, dela Lisinskog i dela ulice Vladimira Nazora, a te radove su zajednički finansirali Republika Srbija preko Ministarstva privrede i grad Novi Sad preko Uprave za građevinsko zemljište i investicije u ukupnoj vrednosti od 124.801.258 dinara. Potpuno jedan drugi ambijent, prelep. Dobili smo jedan novi moment ili novi prostor, javni prostor gde će ljudi koji uživaju u podgrađu Petrovaradinske tvrđave moći da provode vreme, da se prošetaju, da se upoznaju sa istorijom našeg grada, da se upoznaju sa istorijom Petrovaradina i Petrovaradinske tvrđave. Investiciju koju smo zajedno radili sa Ministarstvom privrede, sa ministrom Goranom Kneževićem, zajednički finansirali, oko, grubo ću reći, 130 miliona dinara košta investicija ova sa javnom rasvetom, znači svi ovi parterno uređenje, odvod, kanalizacija plus javna rasveta i primjer da može da se zajednički radi samo kad imate dobre i spremljene projekte. A sve ovo je deo priče u ulaganje Petrovaradinske tvrđave, odnosno podgrađa. Prema ugovoru, a nakon zaključenja aneksa prvog i povećanja vrednosti u ukupnom iznosu sa PDV-om, Republika učestvuje sa 33,46%, a grad sa 66,54%. Pored toga, završeni su i radovi koje je finansirao grad Novi Sad, a u pitanju je izgradnja javnog osvetljenja vrednosti blizu 15 miliona dinara. Ministar privrede Goran Knežević naglasio je da je Novi Sad grad budućnosti, mladih, kulture, a odskoro i grad investicija. Mi smo kao ministarstvo učestvovali u ovom projektu i učestvovat ćemo u svim dobrim projektima koje predlože lokalne samuprave. Za dogodine smo u našem budžetu Ministarstva privrede odvojili 1.500.000 dinara za upravo za ovakve projekte. Razgovarao sam sa gradonačelnikom, oni će konkurisati sledeće godine i bit će još pare i bit će još ovako lepih stvari za Novi Sad, a i za čitavu Srbiju. Hvala svima koji su učestvovali u ovom projektu. Ovo je sjajno, ovo je lepo i želim vam puno sreće i uspeha svima. U ulici Vatroslava Lisinskog obavljeni su arheološki radovi i pronađen je kanalizacioni kolektor iz 18. veka koji je restauiran. Završeni su svi predviđeni radovi na saobraćajnicama, a kanalizacija i vodovod su rekonstruisani. U ulici Vladimira Nazora izgrađeni su kolovoz, pešačka staza i parkinzi. Ulica Prote Mihalđića dobila je pravilnu geometrijsku definiciju, postala je jednosmerna ulica širine 3,5 metra sa kosim parkiralištima, mestimično sa obe strane. Na delu ulice Prote Mihalđića završena su arheološka istraživanja, a rezultat su dva valorizovana nalazišta u istočnoj zoni ulice.